za ovogodišnji veliki festival Rumuna u Torku odavno su počele, a prošle nedelje u osnovnoj školi Đorđe Kožbuk u Torku održan je prvi u nizu ispit za potencijalne učesnike na ovom renomiranom festivalu rumunske muzike i kulture. Ovo danas u Begejcima je, odnosno u Torku, je jedan od koraka ka samom finišu festivala. Recite nam koji deo muzički danas radite sa kvalifikantima? Da, ovo je prva etapa, to je prva audicija za soliste velikog festivala i postojaće još jedna audicija 21. aprila. Na ovim audicijama se pojavljuju učesnici koji bi nastupali na velikom festivalu Rumuna, vokalni i instrumentalni solisti. Sudeći po onome što smo mi uspeli da vidimo u ovom kratkom vremenu, kvalitet će biti na izuzetno visokom nivou. Kvalitet će ove godine biti na izuzetnom nivou, baš iz tog razloga što do sada je iz godine u godinu počeo da opada kvalitet konkurenata. I ove godine smo, umetnička komisija, predložili da se pravilnik festivala promeni, tako da su svi solisti ponovo ušli u takmičarski deo i takmičiće se s tim da je već sad velika konkurencija, jer ima 60 prijavljenih solista, od kojih bi trebalo 20, eventualno 30 da prođe audicija. Koliki broj ukupan broj učesnika se očekuje na ovom festivalu? Pa ukupan broj učesnika zajedno sa horovima i svim ansamblima zajedno očekuje se oko 2000, ali konkurenata, vokalnih i instrumentalnih solista, mislim da će biti između 30 i 40, sve zajedno sa gala programom i takmičarskim delom.